الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد، draga moja i poštovana braćo, cijenjene sestre, znanje o onome što činimo i o onome što učimo u svojim namazima pomaže nam da u njima budemo prisutniji, skrušeniji, aktivniji, bogobojazniji i slično. Također, znanje o onome što činimo u namazu i kako činimo i onome što u namazu svome izgovaramo i učimo nam pomaže da o tome razmišljamo. Da o tome razmišljamo. I da se na taj način borimo prvenstveno protiv nas samih, kako bi bili prisutni u svojim namazima, ali također da se borimo protiv šejtana i onoga što šejtan na razno razne načine putem raznih misli, vesvesa unosi nama u naše namaze kako bi nas odvukao i ometao u njima. Zato je jako bitno da to naučimo. A učenje o tome ne zahtijeva puno vremena, niti zahtijeva puno truda, zahtijeva malo aktivnosti. Međutim, i pored toga primjetno je da su muslimani u pogledu ovih stvari, dakle onoga što činimo i onoga što izgovaramo, pa makar bili stranci, primjetno je da su muslimani u pogledu toga doista, doista lijeni. Zato večeras, uz Allahovu te barake wa ta'ala pomoć, započinjemo sa namazom i objašnjenjem onoga što u namazu činimo i onoga što u namazu izgovaramo od početnog tekbira, dakle od riječi Allahu Akbar, do predaje selama, dakle do riječi Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jer namaz počinje tekbirom, a završava se selamom. Ranije smo kazali da sav namaz od početka pa do njegovog kraja je zapravo spominjanje Allaha, dakle označava zikr, veličanje Allaha, kao i dovu ili dove koje u toku svoga namaza upućujemo svome gospodaru. Kada je Musa alejselatu vesselam došao na Sinajsku goru i kada je uzvišeni Allah dželle ve ala sa njim razgovarao, Allah mu je rekao, kao što stoji u suri Taha, kaže: "Inneni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri." Kaže: "Doista sam ja." Dakle, direktno mu Allah govori. Kaže: "Doista sam ja Allah
nema Boga osim mene. Zato, o Musa, samo meni čini ibadet i obavljaj namaz da bi ti stalno bio na umu. I obavljaj namaz da bi me se stalno prisjećao. Zato je namaz prisjećanje na Allaha. Namaz je spominjanje Allaha. Namaz je veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala i namaz je na kraju dova. Naša upućena Allahu tebareke wa ta'ala. Kaže uzvišeni utlu ma uhije ilajke minel kitabi wa aqimis sala. Ti kazuj ono što ti se objavljuje o Muhammede i obavljaj namaz. Inna salata tanha anil fahša i wal munker. Zaista namaz odvraća od razvrata i od onoga što je ružno, od onoga što je grije. Wala zikru Allahi akbar. A spominjanje Allaha je veće od toga. Pa jedno od tumačenja ovih riječi, spominjanje Allaha je veće od toga. Dakle, spominjanje, korist spominjanja Allaha u namazu je veća od koristi namaza toga što te odvraća od razvrata i onoga što je ružno. Je li jasno značenje ajeta? Kaže, zaista namaz odvraća od onoga što je razvrat i od onoga što je ružno, a spominjanje Allaha je veće od toga. Pa korist koju vi imate od spominjanja Allaha u namazima i nagradu je veća od koristi namaza što vas odvraća od razvrata i onoga što je ružno, u obojima je korist. Pa se veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala i spominjanje njega ne poredi ni sa čim. Ne poredi šta? Ni sa čim. Zapravo to je glavni i primarni cilj i suština namaza. Prvo, početni tekbir. Svoj namaz, kao što vam je poznato, nakon donešenog nijeta, počinjemo početnim tekbirom. Dakle, to su riječi Allahu Akbar. Djelimično smo započeli govor o ovim riječima. Dakle, nakon nijeta kojeg donesemo, da obavljamo određeni namaz, bio fars ili bio sunnet, dakle na fila, započinjemo početnim tekbirom, koji se naziva iftitahu tekbir, početni tekbir, a također se zove tekbiratul ihram, tekbir zabrane. Tekbir zabrane. Zašto se zove početni tekbir? Zato što od momenta kad izgovorimo riječi Allahu Akbar, mi smo od tih riječi u namazu. Kad izgovorimo riječi Allahu Akbar, prekida se konekcija sa dunjalukom i uspostavlja se konekcija sa Allahom. Zato se zove početni tekbir. Od njega počinje namaz. Zašto se zove tekbiratul ihram? Tekbir zabrane. Zašto se zove tekbir zabrane? Ko zna? Zašto se zove tekbiratul ihram? Znate ihrami ovaj koje oblačimo na hađu. Zašto ih zovemo ihrami? Ihram, od haram. Dakle, to je riječ koja ima istu osnovu. Kaže tekbir zabrane, ili kaže el mesjidul haram. Kaže mesjid zabrane. Mesjidul haram. Nije to, jel? Molim? Zabranjenje grije. Mesjidul haram, dakle mesjid koji ima posebne, šta? Dakle, propise, posebne zabrane. Pa je na drugim mjestima nešto dozvoljeno činiti. Ali el mesjidul haramu, u mesjidu zabrane, to nije dozvoljeno. Jel tako? Pa kažemo ihrami, kada ih obučeš i doneseš nijet koji se zove ihram, počinju šta? Ihramske zabrane. Dakle, nešto što si prije smio, sada ne smiješ. Ovaj tekbiratul ihram, dakle, zove se tekbir zabrane, jer kad ga doneseš, počinju namaske zabrane. Šta su namaske zabrane? Molim, ne smiješ jest, ne smiješ piti, ne smiješ razgovarati, ne smiješ diskutovati, ne smiješ se previše češati, ne smiješ se okretati, jel tako? Dakle, neke stvari koje su ti van namaza dozvoljene i uobičajene, nema problema. Kad se donese tekbir zabrane, gotovo je. Dakle, te stvari postaju šta? Postaju zabranjene. Izgovaramo riječi Allahu Akbar. Allah je najveći i kazali smo da ne smijemo reći Ekbar sa gajinom, već Allahu Ekbar, kaf. Allahu Ekbar, Allah je najveći. Nikako Ekbar, jer gubar,
Sa gajinom znači prašina. Prašina ili zemlja. Ove riječi Allahu Akbar, Allahu Akbar, imaju tri značenja i sva su približna. Prvo značenje, Allahu Akbar, Allah je najveći. Odnosno, Allah je veći od svega onoga što mi vidimo. I od onoga što mi ne vidimo. I od onoga što mi čujemo i što ne čujemo. I od onoga što možemo pomisliti i zamisliti, uzvišeni Allah tebareke ve teala je veći od toga. Jer je on stvoritelj svega. I sve u odnosu na Allaha je malo. I sve u odnosu na Allaha je malo. Je malo. Kažu drugo značenje, jeste, kaže, la kebira illallah. Kaže, nema veličine osim u Allaha. Pa kada god pomisliš Allahov robe, muslimanu i muslimanko, da je neko velik, znaj, Allahu Akbar, nema veličine osim kod Allaha. I ovo, jel, kod nas bi trebalo, jel, da rodi jednu osobinu ili izgradi jednu karakternu osobinu koja se zove sigurnost i oslonac na Allaha i da se čovjek ne boji nikoga sem njega, dželle ve ala. Zašto? Zato što je on Allahu Akbar. Allah je najveći. Također, Allahu Akbar, Allah je najveći, znači Allahu ahakku wa aula. Allah je preči od svega drugoga. Allah je preči od svega drugoga što čovjek ima i što čovjek posjeduje i za čim žudi i za čim trči. Zatim, za čim trči. Allah je preči od porodice. Allah je preči od dunjaluka. Allah je preči od trgovine. Allah je preči od zanata. Allah je preči od škole. I Allah je preči od svega onoga za čim mi žudimo. Svojih domova, prevoznih sredstava i tako dalje i tako dalje. Allah je preči od toga. A sve je to, braću i sestra, čovjeku šta? Sve je to čovjeku bitno. Međutim, Allahu Akbar, Allah je preči. Allah je preči. Ali ako te sve ovo koje što smo spomenuli, a čovjeku je bitno, kao što je porodica, kao što je trgovina, kao što je biznis, kao što je dunjaluk, kao što su žene, kao što su ahbabi, društvo, kao što je razonoda i tako dalje, odvrati od Allaha, onda to postaje tvoj neprijatelj. Znate li da je uzvišeni Allah dželle ve ala u Kur'anu rekao: "Ja ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum." Kaže: "O vi koji vjerujete, o vjernici, zaista vi u vašim ženama i u vašoj djeci imate šta? Šta imate? Jesu li nam djeca i naše žene neprijatelji? Jesu, onog momenta kada oni postanu preči od Allaha pa nas odvrate od Allahove vjere. A prijatelji su i najljepši su prijatelji. I blago se za takve prijatelje kad te postiču da je Allah preči od njih. I kada ti njima govoriš da je Allah njima preči od tebe, tada ste prijatelji. Tada ste prijatelji. Ali sve ovo postaje neprijatelj kada to staviš pred Allahom subhanahu wa ta'ala. I zato je jako bitno, braćo i sestre, da shvatimo ove riječi Allahu Akbar. Allah je najveći, Allah je najpreči od svega onoga što pomisliš. Jer on te je stvorio i na koncu Allahu ćeš se vratiti. Jeuma je firul mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi. Na dan kada čovjek bude bežao od brata svoga i od oca svoga i od majke svoje i od žene svoje, tada će svako sam o sebi brinuti. O sebi brinuti. Zato je Allahu ahakku wa aula. Allah jalla wa ala je preči i treba da bude ispred svega. Ispred svega. Ali taj Allah subhanahu wa ta'ala koji je najpreči i iznad svega je, svakome je dao njegovo pravo, njegov hak i dao je njegovo vrijeme. I dao je njegovo vrijeme. Nije uzvišeni Allah nepravedan prema svojim robovima, da budemo jasni. Nije uzvišeni Allah svo vrijeme vjernika i vjernica odredio za njega. Niti je svako pravo, jel? Allah vjernika i vjernice odredio za njega. Nego me Allah dželle ve ala je odredio svoje pravo i svoje vrijeme koje vjernici i vjernice moraju dati Allahu. I to je Allahovo pravo koje treba da bude najpreče. Ali je također Allah dao pravo i vrijeme roditeljima, porodici, djeci, dunjaluku, biznisu, hanumi,
prijateljima, razonodi, jelu, piću. Šta mi treba da uradimo? Da svakom damo njegovo pravo. Ali da ničije pravo ne stavljamo ispred Allahovog prava i da ničije vrijeme ne stavljamo ispred Allahovog vremena. U čemu je problem današnjih muslimana? Problem je što su tuđa prava i prava robova i njihovo vrijeme stavili ispred prava Allaha i Allahovog vremena. Oni vole Allaha, jel tako? I daju Allahu određeno pravo. I odvajaju dio svog vremena za Allaha. Ali to nije najpreče. I to kod njih nije šta? Nije najbitnije. Nije najbitnije. Zato je jako bitno da znamo, braćo i sestre, značenje ovih riječi Allahu Akbar. Allah je najpreči. Njegovo pravo i njegovo vrijeme kod vjernika i vjernice koji vjeruju Allah i sudnji dan treba da bude iznad svačijeg vremena, iznad svačijeg prava. Zato je došlo u hadisu: inne li rabbike alejke haqqan. Gospodar tvoj kod tebe ima šta? Pravo. Wa inne li nefsike alejke haqqan. I tvoja duša ima kod tebe pravo, kao i tijelo. Wa inne li ehlike alejke haqqan. I tvoja porodica ima kod tebe pravo. I došlo je: wa inne li dajfike alejke haqqan. I tvoj gost koji ti dođe ima kod tebe svoje pravo. Kako se trebamo ponašati? Fa a'ti kulladhi haqqin haqqan. Kaže, daj svakome njegovo pravo. Ali neka pravo Allaha bude iznad svačijeg prava. Drugo, jeste dizanje ruku u namazu. Dakle, nakon što izgovorimo riječi Allahu Akbar, Allahu Akbar, ili uporedo sa tim, dižemo svoje ruke spram ušiju ili spram ramena. Spram ušiju ili spram ramena. Spojenih prstiju i okrenutih prema kibli. Okrenutih prema kibli. Primjetno je da neka braća, jel, dižu ruke ovako. Ili ovako. Jel, ili rašire. Dakle, dizanje ruku u namazu treba činiti onako kako je to propisano. Dakle, da prsti budu spojeni ili malo rašireni, a dlanovi da budu okrenuti spram kible. Dakle, ne dole, nekad, jel, ovako ili nekako drugačije. Dakle, moraju biti okrenuti spram kible. Allahov robe, stojiš pred Allaha. Kad doneseš početni tekbir, digneš ruke spram ušiju, spram ramenima, dakle, učin to kako valja i kako dolikuje vjerniku. Nemoj brzat. Reci, Allahu Akbar. Okreni svoje dlanove prema kibli spojenih ruku. I ovo dizanje ruku u namazu simbolizuje dvije stvari. Prvo je predanost, a drugo je odricanje. Odricanje. Kada kažeš, kada uradiš Allahu Akbar, kao da si se predao Allahu. Kao da kažeš gospodaru, sada ti se predajem. I odricanje čega? Onoga što je iza. Onoga što je iza. Pa se predaješ Allahu, dlanovima okrenutim prema njemu, i odričeš se u tom momentu dunjaluka i dunjalučkih zanimanja, jel, na taj način što ćeš ruke učiniti na ovaj način. Treća stvar jeste qiyam, ili stajanje u namazu. Rekao je uzvišeni tabaraka wa taala u suri al-Baqara: hafizu ala salavati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Kaže, čuvajte svoje namaze, dakle vodite brigu o svojim namazima. Kaže, a pogotovo o središnjem namazu, jel? Najispravnije da je to ikindija. Kaže, i stojite pred Allahom ponizno. Zato je stajanje pred Allahom, subhanahu wa ta'ala, poniznost. Iz ovih riječi uzvišenog Allaha, wa qumu lillahi qanitin, i stojite pred Allaha ponizno. Ove riječi, braću i sestre, znače, i to stalno imajmo na umu, da kad staneš u namaz, na qiyam, ti si pred Allahom. Ti si pred Allahom. Nek ti to stalno bude na umu. Wa qumu lillahi qanitin. I pred Allahom stojite šta? Stojite ponizno. Zato budi u svom namazu. Ili budi sa svojim namazom. Ili nemoj činiti u svome namazu ono što ne bih činio, ono što ne bih činio pred Allahom da ga svojim očima vidiš. Jer ako ti Allaha ne vidiš, on tebe sigurno vidi. Dakle, kad staneš u namaz, na kijamu, na stajanju,
ti si pred Allahom. Ponašaj se u tom stajanju, u tom namazu, na način kao da Allaha vidiš. I nemoj činiti ono što ne bi činio kao da Allaha vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi i to je najveći stupanj vjere. Kažemo kijam, ovo braćo, stajanje u namazu, simbolizuje poniznost. Poniznost pred gospodarom, gospodarom svjetova. A mi smo ranije kazali da postoje dva stajanja pred Allahom. Prvo je stajanje roba pred Allahom na dunjaluku u namazu i stajanje roba pred Allahom na ahiretu pred polaganjem računa ili polaganjem računa. Kažu, pa ko uljepša svoje stajanje pred Allahom na dunjaluku, Allah će uljepšati njegovo stajanje na ahiretu. Na ahiretu. Zato je jako bitno kako nam izgledaju namazi i kako mi to stojimo pred uzvišenim gospodarom. I jako je bitno da znamo, braćo i sestre, da kad stanemo na kijam, na stajanju, da nam pogled ne šeta uokolo. Dakle, nemoj gledati desno, lijevo, gore, dole. Nemoj ti pogled šeta. Koliko je sati, ko je ušao, ko je izašao, ko ti je s desne, ko ti je s lijeve strane. Primjetno je, subhanallah, ponekad kad uđeš i vidiš klanjača, subhanallah, oči mu šetaju po džami isto kao da nije u namazu. Jeste vidjeli to ikad? Jeste vidjeli? Vidite. Tako nešto nije primjereno u namazu. Kad klanjaš, neka tvoj pogled ne šeta lijevo desno. Dakle, pogled neka bude usmjeren na mjesto gdje ćeš spustiti glavu čineći Allahu seđdu. To je pravo značenje poniznog kijama, poniznog stajanja pred Allahom. Sve ostalo ne označava skrušenost. Označava skrušenost. Četvrta stvar jeste kiraat. Jeste učenje u namazu. Šta to mi učimo u namazu dok stojimo? Dakle, na svome kijamu. Kada donesemo početni tekbir i kažemo Allahu akbar, stupili smo u namaz. Stojimo, svoj namaz otpočinjemo takozvanom du'aul istiftah, početnom dovom, du'aul el istiftah. U hadisima Allahovog poslanika sallallahu ta'ala alayhi wa sallam spominje se više ovih početnih dova koje je Allahov poslanik sallallahu alayhi wa sallam učio i kojima je otpočinjao svoj namaz. Ako čovjek nauči te dove, to je bolje i to je preče. I to je ljepše. Pa da nekad uči jednu dovu, a drugi put uči drugu dovu, treći put uči treću dovu i tako dalje. Za onoga ko to može i kome je to olakšano. A onaj ko nauči jednu od tih dova Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellema, dove su kratke, to je dovoljno. To je dovoljno. Mi nećemo komentarisati, dakle, sve dove, ove početne dove u namazu, jer bi nas to odvuklo, dakle, daleko. Mi ćemo spomenuti onu dovu koja je među nama najraširenija. Najraširenija s kojom mi otpočinjemo svoje namazi, dova s kojom otprilike započinjemo i svoj mekteb. I prvo što učimo u mektebima jeste ta dova, dakle, to je dova koju mi nazivamo Subhaneke. Subhaneke. Ona je došla u vjerodostojnoj predaji od Aisha radijallahu ta'ala anha, da je rekla da bi poslanik sallallahu alaihi wa sallam otpočinjao svoj namaz. Dakle, prije učenja audhu billahi mine šeitan rađim, bismillah rahman rahim, prije učenja fatihe, prije učenja sure, učio bi često poslanik sallallahu alaihi wa sallam ovu dovu, koju vi vjerovatno znate, nećemo pitat. Dakle, znate ovu dovu svi, alhamdulillah, svi smo prošli mekte, pa i oni koji nisu, naučili su ovu dovu, jer je kratka i nosi velika i bitna značenja. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gajruka. Šta znači ova dova? Ja zna neko prevod? Dobro, efendija, nećemo te... efendije se ovdje ne... Šta znači ova dova? Jeste ikad pročitali prevod i zapamtili prevod? Ili koliko je potrebno da čovjek nauči prevod ove dove? A koliko je potrebno? Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gajruka. Klanja čovjek 5 godina, 10 godina, uči ovu dovu subhanake i viče, ja sam Arab, ne mogu da znam šta ovo znači. Pa imaš prevod?
Nauči prevod. Ne traži se od tebe da znaš prevod čitavog Kur'ana, ali makar ono što to učiš u namazu, nauči šta to znači. Evo šta znači. Subhaneke Allahumma wa bihamdik. Kaže, slavljen si Allahu i hvaljen. Wa tebara kesmuke. I blagoslovljeno je tvoje ime. Wa ta'ala jadduke. I uzvišena je tvoja veličina. Wa la ilaha gajruke. I nema Boga osim tebe. Toliko. Subhaneke Allahumma wa bihamdike. Slavljen si Allahu i hvaljen. Wa tebarake smuke. I blagoslovljeno je tvoje ime. Wa ta'ala jadduke. Uzvišena je tvoja veličina. Wa la ilaha gajruke. I nema Boga osim tebe. To je značenje ove veličanstvene dove. Šta ona znači, ukratko? Kaže, subhaneke Allahumma. Kaže, slavljen si Allahu. I ovo je došlo od riječi subhanallah. Subhanallah znači slavljen si Allahu. A kad kažemo slavljen si Allahu, mi time izražavamo i tvrdimo i potvrđujemo da je Allah dželle ve ala čist od svakog vida manjkavosti i nedostatka. Dakle, Allah nema manjkavosti kao ljudi. Nema nedostataka kao što ih imaju stvorenja. Dakle, Allah je savršen. Zato su ove riječi jako bitne. Subhanaka Allahumma, slavljeneka si Allahu. Dakle, o Allahu, ti si bez nedostataka, bez manjkavosti. Ti si Allahu savršen. I ne postoji ništa na nebesima i na zemlji i na sedam nebesa i zemalja i ono što znamo i ne znamo da ne izgovara subhanallah. I to nam Allah dželle ve ala potvrđuje u Kur'anu. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal-ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kaže, njega slavi, izgovara subhanallah, sedam nebesa i zemlja i ono što je na njima. Kaže, i ne postoji ništa što ne govori subhanallah. Subhanallah i bihamdi, kaže, ali vi ne razumijete njihovo veličanje. Dakle, ne razumijete formu, frazu koju oni izgovaraju. Zato subhanallah su velike riječi. Slavljene ka si Allahu. Wa bihamdi i hvaljen. I često da se primijetiti. Vi to znate da ova riječ subhanallah ide uz riječ alhamdulillah. Subhanallah i wa bihamdi. Kaže, dvije riječi. Lahke na jeziku, teške na vagi milostivog Allaha su šta? Subhanallah i wa bihamdi. Slavljene ka si Allahu i hvaljen. Wa bihamdihi ima dva značenja. Wa bihamdihi. Kaže, hvaljen si i hvala ti. U čemu je razlika? Hvaljen si i hvala ti. U čemu je razlika, braćo? Hvaljen si? Znači, hvaljen si u vidu veličanja. O Allahu, ti si savršen. Tebi pripada sva hvala zbog onoga što ti radiš. Dijela tvoja su savršena. A hvala ti, hvala ti na onome što si nam dao. Na tvojim neizmjernim blagodatima koje mi, kao tvoje stvorenja, ne možemo nabrojati. To je značenje riječi obihamdi. Obihamdi. Slavljene ka si Allahu. I hvala ti. Dakle, hvaljen si i hvala ti Allahu. Pazite. Vatebara kesmuke. Kaže, i blagoslovljeno je tvoje ime. Ova riječ tebarake. Na što vas podsjeća? Na beričet. Kaže, blagoslovljeno je tvoje ime. Dakle, tvoje ime Allah je blagoslovljeno. Je beričetno. Šta znači ovo beričetno? To znači ono sa čim se spoji ime Allaha, to postaje beričetno. Pa jelo, kad spomeneš ime Allaha, ono postaje beričetno. Kad piješ pa spomeneš ime Allaha, piće postaje beričetno. Posao koji radiš, ako ne spomeneš ime Allaha, nije beričetno. Sa imenom Allaha posao koji radiš postaje beričetan. Postaje beričetan. Nauka koju učiš sa imenom Allaha postaje beričetna. Kaže, ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Kaže, uči. Kako? U ime gospodara tvoga koji stvara. Zašto nema beričeta u nauci danas? Zato što ima nauke, ali nije šta? Nije sa Allahovim imenom ili nije u ime Allaha. I zato sa čim se sveže ime Allaha, to postaje beričetno. Kuće u kojima se govori bismillah i spominje ime Allah, to su, braći i sestre, beričetne kuće. Ne govorim ovdje o količini
Beričet ne predstavlja količinu. Koliko danas, vallahi, koliko danas možemo čuti ljudi koji imaju enormno mnogo imetka, međutim šta govore? Nema beričeta, nema lezeta, nema uživanja. Jel tako? A ima oni kojima Allah nije dao mnogo imetka, ali u njemu nalaze zadovoljstvo. I stalno govore, alhamdulillah. Hvala Allahu na tome. Zato je Allahovo jalla wa ala ime beričetno. Wa la ilaha gajruk. Kaže, i nema Boga osim tebe. Ovo su najuzvišenije riječi. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, najbolje ili najljepše ili najveličanstvenije što sam rekao ja i poslanici prije mene su riječi šta? Koje su to riječi? La ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku, walahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. To su najbolje riječi. La ilaha illa Allah su, braću i sestre, riječi kojima čovjek postaje musliman. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, dakhala al-jannah. Kaže, čije riječi na kraju svog života budu la ilaha illa Allah, nema Boga osim Allaha, ući će u džennet. Pazite, znate kakva je ovo garancija? Dakle, riječi la ilaha illa Allah. I zato kada bi se sva djela stavila na ta s jedne vage, a riječi la ilaha illa Allah na ta s druge vage, šta bi prevagnulo? La ilaha illa Allah. Kao što je Musa pitao Allaha, kaže, gospodaru, kaže, alimni šej'an adhkuruke wa ad'uke bihi. Kaže, Allahu, kaže, poduči me nečemu, da te spominjem i da ti time dovim. Pa mu kaže Allah, o Musa, reci šta? La ilaha illa Allah, reci la ilaha illa Allah. Kaže, gospodaru, ja hoću nešto specijalno za mene, nešto specijalno. Hoću da me izdvojiš od ostalih robova i da mi kažeš nešto što je najbolje. Kaže, jer svi tvoji robove govore, šta? La ilaha illa Allah. Kaže, o Musa, sva djela da se stave na ta s jedne vage, a la ilaha illa Allah na ta s druge vage, la maret bihinne la ilaha illa Allah. Prevagnulo bi la ilaha illa Allah. Nema Boga osim Allaha. Ili ne zaslužuje da mu se čini ibadet niko osim Allah. E to je značenje ovih riječi. La ilaha gajruke. Nema Boga osim tebe. Subhanaka Allahumma wa bihamdike wa tabaraka ismuke wa ta'ala jadduke wa la ilaha gajruke. Preskočili smo ovdje jednu rečenicu. Wa ta'ala jadduke. Wa ta'ala jadduke. Uzvišena je tvoja veličina. Uzvišena je tvoja veličina. To znači da je Allah iznad svojih stvorenja i da su stvorenja potrebna Allah, da su stvorenja potrebna Allah, a Allah nije potreban svojih stvorenja. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Slavljen neka si Allahu i hvaljen. Wa tabaraka ismuke. Blagoslovljeno i beričetno je tvoje ime. Wa ta'ala jadduke. Uzvišena je tvoja veličina. Wa la ilaha gajruke. I nema Boga osim tebe. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.